A mi idemo dalje sa našim pričama, sa događajima sa područja Unsko-sanskog kantona. Na redu je prilog koji je kolega Suad Begić pripremio za vas. Naime, uspješno je održana 21. po redu velika nagrada Cazina, Grand Prix Cazin 2021, međunarodna autotrka na brdskim stazama. Učešće na smotre automobilista na popularnoj Krajiškoj zmiji dužine 3870 metara za vikend uzelo je 77 takmičara iz 5 zemalja centralne evropske zone, i to Poljske, Hrvatske, Makedonije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Utrka je održana po zaista velikim, visokim temperaturama, što je dodatno otežalo posao takmičarima, ali i posjetiteljima. Najviše uspjeha imali su vozači iz Hrvatske, a među njima apsolutni pobjednik utrke bio je Domagoj Pereković. Prilog, kao što sam već kazala, donosi Suad Begić. Visoka temperatura, miris benzina i buka sportskih automobila okarakterisalo je današnji dan na stazi Sedro Ostrožec, na kojoj se vozila još jedna 21. po redu brdsko-brzinska autoutrka. Automobilisti su sa nestrpljenjem očekivali start, među njima jedan od najmlađih i najboljih hrvatskih takmičara, Riječanin Matija Jurišić. Baca ja 8-2000 kubika. Šta očekujete? Pa očekujem što bolji rezultat, naravno, super vožnje svima i zabavu. Veoma ste mladi. Da, 18 godina. Vozim Honda Civic 1600 kubika, to je klasa E1 15. Očekivanja? Pa eto, očekivanja su kao uvijek da pobjedim. Juče sam imao dobar rezultat, međutim nisam išao do kraja. Danas ćemo dati sve od sebe da bude sve kako treba. To je Honda CRX 91. godina sa unutra motorom od Honda Civic Type R. Kako vam se staza dopada? Zahtjevna, ali dobra. Sretno. Hvala. I dok su takmičari vršili posljednje pripreme, uslijedilo je otvorenje popularne utrke na Krajiškoj zmiji. Imamo 77 verificiranih takmičara iz 5 zemalja centralno europske zone, iz Poljske, Hrvatske, Makedonije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Kada je u pitanju organizacija ove autoutrke, ona se odvija na međunarodnom nivou. Sportska komisija, imamo žiri, članove žirija iz Hrvatske. Direktor utrke nam je također već dugo poznati, gospodin Mate Šebalj. Specifičnosti ovog događaja ove godine, što imamo posebno za istaknuti, je i sama nagrada koju smo obezbijedili za pobjednika utrke, 7 dana krstarenja na Jadranu, i također ista identična nagrada za gledaoce, 7 dana krstarenja Jadranom. Pa ja bih rekao da ovo značajan sportski dan za Bosnu i Hercegovinu, za Unsko-sanski kanton, pa tako je da sad, jer jedna ovakva manifestacija ne postoji u Bosni i Hercegovini ovakvog jednog kapaciteta sportista, posebno ovoga sporta. Tako da smo mi izuzetno zadovoljni i drago nam je da je ove godine održana ova trka, da će se održati, da nas nije poremetila prošlogodišnja situacija. Evo, ja stvarno koristim priliku da se zahvalim prije svega Samiru Krželiću na jednom ogromnom poslu koji je on kao čovjek i kao njegov klub odradio za organizaciju ovakve trke. Tako da je nama, što je rekao premijer, najlakše je bilo naći i dati novac za jednu trku, ali sve ostalo, znači, na ljudima koji organiziraju. Tako da ja, evo, korisnim filmom se još jednom zahvalim. Pored grada Cazina, i vlada Unsko-sanskog kantona je podržala organizaciju ovogodišnje brdsko-brzinske utrke, koju je i otvorio premijer Unsko-sanskog kantona Mustafa Ružnić. Svih ovih dana, znači, doista prekidom ove pandemije i svega ona što vidjeli smo sami koliko nam je potrebno i tih takmičenja i tih druženja, da smo zajedno jedni s drugima. Naravno, nema boljih reklama za ovaj kanton, nema boljih reklama za ovaj narod tako srčan od ovakvih sportskih manifestacija koji se širom kantona, znači, popretili posebno u ovome periodu mjeseca jula i mjeseca augusta. Drago mi je da smo pokrovitelji jedne ovakve sportske manifestacije, drago mi je da već drugu godinu zaredom stajemo iza ovakve manifestacije i da je činimo sve većom i većom kada je u pitanju naš kantor. Cazin je mjesto koje rado posjećuju takmičari iz nekoliko zemalja, najveći broj iz Hrvatske, koji su inače drugu godinu zaredom najbrojniji na listi prijava sa 48 učesnika iz 20 klubova. Iako je temperatura na vrelom asfaltu bila paklena, to nije smetalo velikom broju posjetilaca da uživaju u utrci. Recite nam, kako vam se sviđa ovdje? Pa super, fine. Jeste li prvi put? Ne.
Dobra staza, dobro su druženje, to je najbitnije. Ima dosta takmičara iz svih strana, i Hrvatska. Iz Banja Luke ima? Ima i dvojica Deja, voze iz Banja Luke. Naše auto vozi Bojan Simić, ove godine nismo ga pripremili. Turbe, tako poznati, skinuo je ovdje i rekord i tako dalje. Najuspješniji u dvije vožnje bio je Domagoj Pereković iz Hrvatske. Stazu dugu 3870 metara prešao je za 2 minute i 15 sekunde. Za nepune 2 sekunde sporije bio je dosadašnji kralj staze Laszlo Sass iz Mađarske, koji brani boje Dubrovnik Racinga. Značajan uspjeh danas je imao i vozač iz Cazina Salih Ljubijankić. Utrka se inače boduje za prvenstvo srednjoevropske zone Hrvatske, Crne Gore i Bosne i Hercegovine.